na osnovu plana nekakvog današnje posjete gradu Konjicu, nakon Igmana i Surteka Eurosjaj, naravno da je uobičajeno da se dođe kod domaćina, kod gradonačelnika grada. Tu smo da, kako je to i on rekao, sumiramo ono što smo do sad radili zajedničkim aktivnostima vlada Federacije Bosne i Hercegovine i grad Konjić i naravno da utvrdimo ove neke projekte koje ćemo i u ovom periodu koji su pred nama realizirati. Jedna od aktivnosti koja je trenutno u toku, to je zajednička investicija u modernizaciju i zaokruživanje stadiona fudbalskog kluba Igman kako bi on ispunjavao sve potrebne kriterije i uslove za takmičenje u najvišem rangu Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine. Radi se dakle o jednoj investiciji gdje je vlada federacije odobrila na zahtjev grada Konjica 1 milion konvertibilnih maraka. Naravno, to nije kompletna investicija i grad Konjic učestvuje sa svojim sredstvima i dogovorili smo da i u narednom periodu ispratimo i tu i sve druge aktivnosti koje su važne i koje mogu biti podržane sa nivoa Federacije Bosne i Hercegovine. Važno je da nastavimo jednu ovakvu korektnu saradnju koju gajimo i sa ostalim lokalnim sredinama i lokalnim zajednicama, a prirodno, kad je premijer iz istog grada, onda je to još nekako veća obaveza i veća odgovornost da to tako bude. Želim da kao gradonačelnik grada Konjica iskažem da zahvalnost gospodinu Nermenu Nikšiću, premijeru Federacije Bosne i Hercegovine, na iskazanoj spremnosti evo od početka mandata i danas kad su pitanje o svi projekti grada Konjica, vlada federacije, dio svih tih projekata. Posebno me radio činjenica kad imam određenih problema, kao što je nepredviđeno nedavno bili požari, gdje je gospodin Nikšić bio maksimalno uključen u koordinaciji i samom rukovođenju kad je u pitanju bilo i gašenje i aktivnosti koje su kasnije uslijedile ne samo ovdje na području same Vrtaljice, požari koje smo imali i na samom Prenju i na drugim lokalitetima. Ono što jeste danas bio dio razgovora, pregled određenih aktivnosti koje smo do sad zajedno realizovali od sportskih terena koje smo otvarali i prošle godine, a nekako sportska priča se i dalje nastavila, tako da danas mogu da iskažem zadovoljstvo da ćemo zajedno i zajedničkim snagama nastaviti i dalje raditi na unapređenju infrastrukture na samom sportskom terenu fudbalskog stadiona Igman. Znamo da su zahtjevi od strane Nogometnog saveza takvi da moramo imati reflektore. Mi u ovom narednom periodu ćemo završiti ovaj projekat ćemo zajedno završiti i nadam se da naravno pored posle toga slijede i oni projekti što smo već i pričali i nastavak tih aktivnosti u narednom periodu u skladu sa planom rada vlade i planom rada gradske uprave.